قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Omladinsko udruženje Sehara vam predstavlja uživo predavanja islamskog karaktera. Promoviše islamske knjige, brošure, letke, audio i video materijal islamskog sadržaja i još mnogo toga. Potražite nas na adresi Sulejmana Filipovića broj 1, Dobrnja 5, Sarajevo. Kontakt telefon 062 581 135. Omladinsko udruženje Sehara. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma ma ba'd, mi smo došli do jedne nove teme, puno puta smo je usput spomenuli, a i često se spominje i o njoj se najviše raspravlja, i, a to je tema širka. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, inna Allahe la yaghfira yushrike bihi wa yaghfiru ma dune zalika limen yasha. Allah neće uistinu, zaista Allah neće oprostiti da mu se pripisuje sudrugov ili širk. Širk ili širake, udruživanje. Zato Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad ga je pitao Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu varda, koji je najveći grijeh, Allahu poslanik kaže, en teđale lillahi nidan muhuva halakak. Teđale lillahi nidden wa huwa khalaqak, da pripišeš Allahu sudruga, on te je stvorio. Jer problem širka je problem, generalni problem na cijeloj zemaljskoj kugli, i problem širka je u tome što ljudi mimo onoga koji ima najljepša svojstva i najljepša imena, savršena, najljepša imena i savršena svojstva, koji zaslužuje da mu se pripisuje i uluhijet i rububijet, i onaj koji je stvorio istog tog čovjeka, on okreće glavu Allahu subhanahu wa ta'ala, okreće leđa i ibadete pokornost njemu i posvećuje se ibadetu, salam, posvećuje se ibadetu stvorenjima, bez obzira kakva bila. Kada bi čovjek obožavao vjerovjesnika, poslanog poslanika, ili bliske meleke Allahu subhanahu wa ta'ala koji su njemu u službi non stop i koji čine njemu tesbih i seždu i ruku neprestano, taj ibadet ne bi bio opravdan. Kada bi neko pao na seždu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, taj ibadet ne bi bio opravdan. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da sam ikome naredio da čini seždu, naredio bi da učini žena muž. Zbog čega? Zbog vrijednosti koju zaslužuje muž u njenom životu. I zbog svega onoga što je učinio prema njoj. Jer ženu čovjek štiti, pazi, i žena živi normalno na njegovim leđima, njegovom trošku. I ona je šta? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, one su u vašim kućama poput čega? Idžija. Ovo je, braćo, robkinja. Poput robkinja. Danas je to malo drugačije. Danas su žene feministkinje. Ne slušaju više. Traži svoja prava. Zovu sus telefon. Odlazi u kuće. Zašto?
jer je sistem pružio ženi mogućnosti da postane lajavija nego što može da bude lajava. To o njima. Ali kad je u pitanju vjernica, ona koju Allah subhanahu wa ta'ala počastio islamom i uputom, počastio je svatanjem, fikom, spoznajom, razumijevanjem vjeri, ona koja je dokučila vrhunac pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala njegovom poslaniku i na taj način shvatila kakav treba bude prema svom mužu, takav brak ili takva zajednica uspijeva. Se vratimo na što. Dakle, odlazi čovjek ili okreće leđa Allahu subhanahu wa ta'ala i obožava svakoga onoga mimo njega koji nije ole ne zaslužuje da bude obožavan zbog svih manjkavosti koje sebi sadrži. Pa niti su moćni, niti znaju, niti kako treba pričaju, niti u sebi imaju nekakvih svojstava radi koji bi mogli da budu obožavani. Vi imate recimo rašti sekti koji sebe pripisuju islamu, da ne govorimo samo o jevrejima i kršćanima i mušicima i idolopoklonicima i tako da ne, nego da govorimo o ljudima koji sebe pripisuju islamu, a daleko su stvari od islama. Mnogi sufijski tarikati su mušički. Zbog čega? Zbog slijepe pokornosti šejhovima. Jer jedan bješe upitan, fakat u mom društvu, zašto ne pustiš, kaže bradu, kaj nije im šejh dozvolio. On je tako, ti si mušik. Zašto? Jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hatib ibn Adi, šta je rekao? Zar vam nisu zabranjivali halal i naređivali haram pa se i slijedu tome? Pa je on odgovorio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaj naprotiv. Kaže, to je, kaže, ibadet. Ibadet, u nešto zove tešrija, zakonodavstvo. Reći, šta je u harbi počeo neka nova tema, nismo ako navikli. U zakonodavstvu. Pa si mu se pokorio u onome što nisi morao. Nego si zapostavio Allahu subhanahu wa ta'ala šarijat, pa se pokorio onome što je on uspostavio kao šarijatom, a to jeste da ne slijediš sunet Allahu i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da ne slijediš sunet Allahu i poslanika, da je i mnogo što. Musliman se ne smije vezati za ličnosti. Ne može ti šejh biti šta? Ne smije ti biti vodilja. On ti može biti poticaj na dobro, on ti može biti poticaj ili odvraćaj na zla, on ti može biti uzor u dobru, ali šejh ima svoje granice. Onog trenutka kad šejh pređe granicu, on više te nije ugled. On je griješnik poput tebe i prije i poslije toga bio. Zašto? Jer je on insan. El hajlate men fitnetehu, živog se smutnije ne možeš sačuvati. Dakle, god je živ, živ. Kad umre, ona za njega kaže, živio je lijepim životom, živio je životom evlija, svjedoče ljudi, znaju kako je živio. I tako. Ali dok je živ, kogod da je, jer ima Malik poucno jabi. Ima Malik, rahmehullah ta'ala, kaže, svaki čovjek je griješan, kaže, illa sahibe hadal kabr. Osim onoga koji u ovom kabur, pa je pokazan kabur Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Pazite, to su plahobitne stvari. A to jeste da kad se čovjek veže za nekoga, u toj mjeri da svaka fetva kod njega njemu liježi. To nije ispravno, braću. Jer to ne znači da ćete neka čovjek reći nešto pogrešno, da vidite pogrešnu fetu, pogrešan zaključak. Zašto? Što su sklon griješenju. I s kojim si pravom sam njega slijedio, a nisi se potrudio da fakat pronađeš rješenje. Nego meni kaže, ja imam fetvu za to i to i gotovo. Čekaj, subhanallah. Da li tebi znači išta razilaženje među islamskim učenjacima? Da li ti išta znači to što je nečije mišljenje jače i nečije slabije? Da li ti išta znači to što je do tebe sad znanje doprilo koje nisi prije imao, da se sad mijenja stanje? Sve to, draga braćo, može da jednog trenutka odvede u širk, kada čovjek nađe u drugom čovjeku šarijat, a u suštini ne može ga u njem naći. Nego šta je za tebe šejh? Šejh je onaj koji će te nasavjetovati. Ne da ti njega posadi da sa njim raspravljaš, nego će te nasavjetovati. I uput će te, usmjer će tako da primijetiš li i ole išta da nije u redu, on će šejh. Barakallahu fik.
jeste rekao šejh Samir Kapak. Inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Allah neće uistinu prostiti da mu se bilo što pripisuje širka. En yushraka bihi, ovo je particip pasivni. Dakle, nije spomenut onaj koji čini širk. Što znači da širka mogu biti mnoge vrste. Koliko vjer mi ne poznaješ vrsta širka? Ne, ne, ne pokazuje ako nam ovako pokazuje prstom. Koliko vrsta širka poznaješ? Dvije vrste, veliki i mali širk. U veliki širk, primjer radi. Šta spada? Molim? Koje je to vrste? Obožavanje idola? Pripadanje bilo kojoj partiji koja nije Allahova partija? Šeitanske stranke normalno. Šta još? Klanjanje krstu, širk. A tako li nije? Isto. Tavaf oko kaburova, širk, veliki širk. Šta je mali širk? Allah poslanik sam definisao ga jasnim hadisom. A to je rijaluk. Rijaluk. Opće poznat mali širk, rijaluk. Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti osim u slučaju ako čovjek ne dođe te ubi. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Kul ja ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru adh-dhunuba jami'a." Reci: "O robovi moji koji ste se ogriješili." O šta? Sami sebi. I koliko postoji vrsta grijeha? Tri se vrste grijeha pišu. Ono što čovjek učini prema Allahu, Allah će mu oprostiti ako hoće. Ono što čovjek učini prema sebi, Allah će mu oprostiti teubom. I ono što čovjek učini prema drugima, Allah mu neće oprostiti, nego će mu ostati za sudnji dan. Osim ako jedan drugom zatraži i halali. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Halalu, tražite halala jedni drugi." Ko od kog treba da traži halal? Kaže: "Šejh, uvrijedio si me." Rekao: "Ja halala neću tražiti." Nakon godinu dana on dođe i kaže: "E sad ti meni halal što ti nisi tražio halala." Kaže: "Ja sam stvarno zapao u problem koji smo ti upozorio." Zašto? Zato što sam rekao vidio više nego što si vidio ti tog trenutka i mislio da ćeš postići i uspjeti u životu više nego što si postigao, a ti nisi htio saslušati, nego je moj savjet da te je bio uvreda. Sam rekao čovjeku: "Nemoj ulaziti u taj i taj posao, nemoj ulaziti u to i takav i takav onaj vid poslovanja, ako misli da će to ugroziti vjeru." Ja ti rekao: "Vidimo, Brijanov." Kaj še je uvridio sve. Zakon dana je došao Brijan. Ja vam ništa nisam rekao. Sam sam ga pogledao, poselamio se i razvukao sam kiseli osmije. Kažem: "Halal." Bio su pravo. Dobro. Allah subhanahu wa ta'ala će oprostiti sa teubom. I svaki drugi grijeh. Svaki drugi grijeh. Ebu Zer radijallahu anhu arda kaže: "Jednom prilikom sam čuo Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako prolazi krševima Medine. Kaže: "Pa sam ga pratio." Kaže: "Pa me dozvao." Kaže: "Ebu Zer, odi vam." I onda kaže: "Šitao sam sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem." I kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "O Ebu Zer, vidiš," kaže, "ovaj Uhud." Kaže: "Vidim, Allahu poslaniče." Kaže: "Da imam zlata koliko je ovo brdo Uhud, ne bi volio da prođe dan i noć, a da ne uradim sa tim zlatom ovako i ovako." Tepe je pokazao lijevo, desnom i lijevom rukom, desno i lijevo. I kaže Ebu Zer: "Bilo koji čovjek koji mi Allah dao imetak, jedini hajr koji će u njemu imat, i kad imam," kaže, "koliko je ovo brdo zlata, planina Uhud," kaže, "imat će koliko bude da čini hajr ako bude dijelio ovako i ovako. Ostalo što potroši, ništa." Kaže: "O Ebu Zer, znaj da će Allah svaku dušu koja umri sa šehadetom uvesti u džennet." Pa on kaže: "Allahu poslaniče, u inzena, u inserak." Kaže: "A šta ako bude činio blud i bude krao?" Kaže: "Ako bude činio blud i bude krao." Kaže: "Allahu poslaniče, ako bude činio blud i bude krao?" Kaže: "Ako bude činio blud i bude krao." Kaže četvrti put Allahu poslanik sasvim kaže: "Ala ragmi infin ebadar."
ili Ebi Zer. Uprkos Ebu Zeru. Što za sve to znači? Nisi ti taj Ebu Zer koji oprašta. Za tebe je veliki grijeh. Ali Allah subhanahu wa ta'ala preko njega će prijeći. I preko širka će Allah subhanahu wa ta'ala prijeći oprostiti ako se čovjek pokaje od širka. A ako se čovjek ne pokaje od širka, koliko god da čini od dobra, i kad bi dijelio više nego što je planina Uhud zlata, ništa mu to neće pomoći ako nije očistio svoj odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala. A ono što se traži od čovjeka prema Allahu jeste iskrena predanost, iskrena predanost, a to je šta? Islam. Da se čovjek u potpunosti preda Allahu subhanahu wa ta'ala. I da šta god radi, radi u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Ebu Zer, bilo mu je teško, pa kaže, kad god taj prenosio hadis, govorio bi, uprkos meni, uprkos meni. Dakle, uprkos tebi. Isto tako je bilo pretprošle, ovdje si jela, ako se sjećate, ders, kad sam rekao, ako je Allah dopustio da se konzumira meso od onoga što zakolje kršćan židov, uprkos i meni i tebi halal je, a nije od onoga koji nije pokoran Allahovoj vjeri. Od Balija. Uprkos i meni i tebi. Što? Jer je to šarijat. I nije, draga braćo, šarijat. Po čemu? Po analogiji našim logičnom shvatanju. Jer imam koja studira medicinu. Ne, ja vezi, hajde malo ćemo to analizirati na ljepši jedan način. Dakle, kada trudnoća dostigne jedan niski nivo u sedmica, recimo 23, 24 sedmice, šta se dešava sa fetusom? Je li fetus razvijen ili nerazvijen? Fetus je nerazvijen. Kada doživi 36. sedmicu, fetus je spreman već za poroda i uglavnom biva završen fetus. Koliko žena nosi mjeseci? Je li Allah subhanahu wa ta'ala obdario čovjeka razumom? Koliko ovca nosi? Pet mjeseci se nade. Ti sa čaši iskovjeti ne znaš. Ne znaš. Dobro, naćemo neka ko zna seljački ta pitanja. Veterinari nisu seljaci, ljudi znaju. Pet mjeseci. Koliko nosi kobila? 12. Jel ždrijeve pametnije čovjeka? Analogijom, fetus ždrijeva te se više upotpunjavao. 3 mjeseca više nego insan. Jel tako? Deva. 24 mjeseca. Jel dromedar ili deva su pametniji od čovjeka? Slon. 5 godina slonca nosi. 5 godina slonca nosi. Jel slon pametniji od insana? E tu je ta analogija koju ljudi traži. Ne postoji u šerijatu analogija osim ono što je šerijat postavljeno analogno ili logično. Logično. A nešto zamisliš ti ili ja ili 5 i 10. Tako isto i kod grijeha. Allah će oprostiti sve ono što se čovjek iskreno pokaje i ta vrata te obe su otvorena dok ne dođe duša u grlo i dok ne izađe sunce sa zapada. Širk je danas generalni problem i širk je ono što se u našem društvu promoviše i štiti i brani. Ne smiješ mušrike i nevjernike pozvati u islam jer ti njih na taj način vriđaš. Ali Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazio sa jasnom porukom i govorio, hoćemo da vas izvadimo iz robovanja ljudima u robovanje jednom jedinom gospodaru. To je naš cilj. Nije nam cilj da vas ponizimo, nego nam je cilj da vas uzvisimo. Jer musliman kad padne na seždu, najuzvišeniji je tada čovjek. Zašto? Zašto je najuzvišeniji čovjek tada? Jer je najbliži Allahu subhanahu wa ta'ala. Najbliži. Treba li ti šta više od bliskost Allaha subhanahu wa ta'ala? Subhanahu, kad je Allah s tobom i kad osjećaš Allahu pomoć u svojoj blizini, džabi, kad bi i sa istoka i sa zapada ustali, ti se ne bojiš. Kad su rekli Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem ashabima, قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فخافوهم, kad su im ljudi rekli, skuplja se, kaže, plemena, kaže, bojite ih se. Šta Allah smatra, kaže? Fema zadehum illa imanen wa tathbita, to im ništa nije povećalo osim iman i čustoću. I to je vjernik. Da kad mu kažeš, pazi se, čega se pazim? Koga se pazim? Kad mi kažeš, ittaqillaha azza wa jal, tad u meni budiš čovječanstvo. Boj se Allaha, onda ja osjećam da sam nešto. Da sam pogledio, trebam se popraviti,
i osjećan sam čovjekom. A kad mi kažeš boji se tih ili tih i tako pritici, sprema se ovo ono, ništa, nula bodova. Nula bodova. Možete, koliko hoćete, instalirat ili pripremat procese, možete trpati ude u zatvore, možete što hoćete, ali ima jedan konačni sud. A to je ono treće, što ljudi učine jedni prema drugima. Ostavit ćemo za sudnji dan, a to je teška riječ. Znate kada Jusuf Barčala Erhamu rekao sudi, i ti ćeš umrijeti. I taj čovjek umro ubrzo, kad je postao niko njegov slučaj nije smio da rješava. Bojali su se. I ti ćeš umrijeti, i sve jedan će umrijeti. Niko nije vječnost tu. Faraon je bio jači od svih. Pa, kako je završio? Egipatski, ovaj sadašnji, onaj tamo, pomozite mi reći, u Tunisu, ovaj jako u Libiji, ha, pa ništa. Proći isto ko su prošli oni prije njih. I šta onda? Ali su ponosni, ostali oni koji su bili ponosni. Oni koji nikad nisu svoju glavu pogili, osim pred Allahom subhanahu wa ta'ala. I to je ponos. Oni koji su pogili iz straha, neće biti zato, dakle, onaj, omalovažavani. Jer su imali opravdanje. Ali su ponosni, ostali oni koji su ostali uspravno. Limen ješa onome kome on subhanahu wa ta'ala hoće. Oprost će kome Allah hoće. Odona ispovijed. E, oče naš, ja sam uradio to i to. Ne, ja se ne smijam sa njima. On su za mene jednici. On su za mene jednici. I svako drugi, kogod smatra da mu može čovjek oprostiti, i šta kaže? Prouči toliko puta oče naš, prouči Marija Djevice i prouči, šta se još uči, ne znam nije. Zdravo Marija. Zdravo Marija, evo. E, prouči to i oprošteno ti. On će nama reći, pa dobro, i vi u islamu imate to slično. Vi imate istigfar, vi imate dovu, zato to nije isto. Gdje je razlika ovdje? Jedna stvar, jedna komponenta, ima još jedna. Druga, treća. Ajde, dobro, više ste izmislili što sam ja zamislio. Ajde, niste još potrebno što ja hoću. Ekice, tebi je dosta stiropora u ovoj sezoni bilo. Šta ti misliš, Ekice, zašto? Jer on kaže, prouči, bit će ti oprošteno. A kod nas ne može niko reći. Ne kažem, bit će ti oprošteno ako bude Allah. Ti, to je razlika između nas i njih. Jer on hoće da bude direktni upravnik nad Allahom te obom. Ne možeš to. Allah subhanahu oprašta kome on hoće. A nekome ja želim. Jer kad bi čovjek želio, želio bi da bi se oprosti prvo njemu, njegovim bližnjima, a Muhammed sallallahu alejhi ve sellem neće se moći uzmati za svoje roditelje, osim onoliko koliko budu imali prava kao i svi oni koji budu imali na meukfi, na sudnjem danu, koji budu slani poslanici. Pa će biti proživljeni Abdullah i Amina kao i svi drugi mušici. Mušici! A šta Sufjaner kažu? Nemoj da vrijeđaš roditelja Allahovog poslanika. Ne, ne vrijeđam, ali vi ih previše uzdižite. Problem je u tome što im niste dali njihovo mjesto koje zaslužuju u islamu. Lome jušik billahi faqad iftara ithman azima. Onaj ko pripiše Allahu širk, izmislio je veliki grijeh. Taj veliki grijeh se spomenuo na samom početku, a to jeste kako neko može obožavati nešto ili nekoga što je u suštini od prašine, od gline, od blata, od porculana i tako dalje. Obožava grb, obožava zastavu, obožava idola, obožava stvar koje se ne mogu obožavati. A okreće leđa i ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum bal illahu yuzakki man yasha wa la yuzlamuna fatila. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala o govoreći jevrejima i kršćanima, vidiš li, kaže, oni koji sami sebe hvali. Kako sebe jevreji i kršćani hvali? Govorili su, nahnu ebna Allahi wa hibahu, mi smo Allahovi sinovi i njegove miljenici. Vala je tkula džennete ila men kane hudene u nasara. Neće ući u džennete osim ko bude jevrij ili kršćanin. Allah smo tada kaže šta? Tilke manijuhum. To samo njihove žele. Bela, men esleme veđhehu
lillahi wa huwa muhsinun, onaj ko svoje lice preda Allahu i pored toga je dobročinitelj, njega ćemo mi nagraditi neograničenom nagradom, dženetom. A neće ući u dženet onaj ko se kao ja ću ući u dženet. I neki dan lampir naišao ja na mene, gdje si mumine, nemoj reko molim te to govori, reci mumin inša Allah, gdje si brate musliman, gdje si harmine, reci tako nemoj nikad mumine. Kaj što, šta, gdje si mumine, gdje si mumine. E reko, stvarno se pravi se ko lampir. Oni smo inače školski što zajedno dresu. Kaj što ti je krivo? Ama čovječ ne može za neka mumina, za kaj inša Allah. To je ako ide reko je buhanife. Buhanefijski reko da vjerujemo. I ništa on, ila rasprava, ovo ono, kaj ne slušaj, reko Omer ibn Khattab radi Alanu kaže, ko kaže čovjeku ja mumin fe huve kafir, kaj ko kaže nekome da je mumin, kaj on je nevjernik. Što? Jer ga je već gurno preko onoga što nije. Ko kaže čovjeku o alime, on je ga već gurno u džel, kaže on je džal. I tako ga i Omer ibn Khattab nazivu. Jer ne možeš hvaliti se da kažeš, kažu ljudi za garantovanje meni dženet. Ja sam čovjek, kaže, ja sigurno ulazim u džennet. La havla wa la kuvvete illa billah. Ja sam sad naježio, kajem, pa ja reku, ne mogu da shvatim da ja sad reku razgovaram. Molim, džennet li? Džennet li? Allahu ekber, džennet li? Kaj, moj sad sad razgovaram. Udekle ti reku, tolika snaga sebi zagarantuješ ulazak u džennet. Kad Muhammed sallallahu alaihi wa sallam nije mogao zagarantovati svojim sljedbenicima, kada Ebu Bekr radijallahu anhu kaže, kad bila jedna noga u džennetu, druga van, ja se bojim da ne budem vraćen. A Ebu Bekr je bio Ebu Bekr onaj koji je bio. I za islam je uradio ono što je uradio. Čitav umet kad je stavio na entereziju, Ebu Bekrova djela su teža čitavog umeta. Čitavog umeta. Zbog čega? Kako ti ime? Harise. Zbog čega Harise? Zato što je bio prvi musliman na zemlji pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i pomogao islam kad je svako bježao od islama. Zbog toga su njegova djela. I zbog toga što ljudi otkupljivu. I zbog toga što je za džihad dao. I zbog toga svega što je uradio za islam. A bio je halifa, nije šta? Nije si tako. Zašto se začudili izaslanik Bizantijka i našo Omera da leži pod palmom? Gdje, kaže, šta je, kaže, ovo? Gdje su čuvari, gdje su koplja, gdje su? A, nema kordona, nema specijalaca, nema šljemova, nema nikoga. Šta je, kaže, ovo? Ne moraš ti biti halifa. A, ne. Kaže, ja sam se pobrinuo da mi bude, šta? Stado mirno i zadovoljno. Pa me kaj niko i ne napada. Jer je zamišljio da stado treba se zadovoljiti. Nahrani ih, napoji ih, dadi im njihova prava i ljude zabavi. Dželade, kako je s djecom u kući? Kad im dadni da se izigraje napolje, samo uđu u kuću i... Jel tako? Pospu. A kad im zim držiš zakućane, ma razvolši sve. I dete sjedite, i dosta je, hoći tišine, hoći da ziknim, hoći da učim, hoći da zaspijem neka po danu. A, isto je tako, sa čitavim čovječanstvom, kad zaboniš čovječanstvo, dao im je u ruke koplja da se bori. Nisi imali vremena za unutarnje nemire, nisi imali vremena. Razumijete? Trošili su snagu na ono što treba snaga trošiti. Ali Jevreji i kršćani su sebi dali oduška, pa su sebi, kaže, nazivali Allahom i sinovima i miljenicima. Allah subhanahu wa ta'ala im odgovarao na različite načine, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže belillahi uzeki men ješa, naprotiv, koga Allah subhanahu wa ta'ala hoće, on će ga pročistiti. Nego, kad jedan čovjek došao pred Allahom i poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, hvalio svoga prijatelja i nikad su hadisima ne spominju imena takvih ljudi. Dakle, onaj koji je napravio grešku, njegove se ime nikad hadisima ne spominje. Kaže Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj ga hvaliti, presikao si mu brat. I kaže, kad neko od vas hoće da pohvali svoga prijatelja i kaže, šta? Mislim da je takav, wala nuzeki ala Allahi ahada, i nikoga nad Allahom ne cijenimo, ne hvalimo, odnosno više nego što ga Allah subhanahu wa ta'ala zna kakav je on. Nemoj za čovjeka reći, i dobar, i maš, Allahu ekber. Danas sam pričao jedan, kaže, susrele se dvije evlije. Rekao, po čemu su bile evlije? Po čemu su to bile evlije? Pa kaj je tako u hićaj? Pa ko ti je hićaj iz priču? Kaj je treći evlije? Tako stvarala. Titule. Kako se postaje evlijom? Dobrim dijelima imanom. Jel' tako? A po čemu znaš da su oni bili evlije? U drugom hadisu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Husu fi wujuhil madahin at-turab."
kaže, bacite prašinu u lice oni koji hvali. Imate hvalisavaca koji sebe hvali, a imate oni koji hvali drugi. I tu ljudima ne treba dopustiti. Vidite nešto, pazite. Kako je islam uvijek vjera sredine. A to jeste, nemojte ljude kuditi i nemojte ih ogovarati. Nemojte ljude hvaliti. Nego šta? Tražite jednu zlatnu sredinu. Danite ljudima njihovo pravo. Onaj koji je dobar, zna Allah za njega da je dobar. Nekom salam. I trebaš da ga postakneš na dobro jer se koristiš od njegovog dobra. A ne da javno propagiraš njegovu dobrotu i njegova djela, jer to u muslimanu nijekom slučaju nije potrebno. Ula yuzlemune fetila, i njima neće biti šteta učenja nikom. Fetil, fetil ovdje u ajetu se odnosi, vi znate kad proklija zrnka pšenice ili kukuruza, ona mala klica, prva klica koja izde, to je fetil. I od njih dolazi riječ i fitilj, a to što već izlazi, izdanak. I toliko im neće biti učinjena da je Bog da neko pokazao kako se klanja. Neće im biti učinjena šta? Nepravda nikoliko jedan fitilj za sve ono dobro koje su učinili. Neće biti učinjena nepravda niti za ono zlo. Niti za ono zlo neće im biti izostavljeno. Vula je zlemune fetila. Ako govorimo o njihovom dobru, hoće li imati kakvog udjela u dobru? Neće. Jer Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ono hadis koji sam vam prije spomenuo, bez obzira koliko god da činio dobro, a ne bude imao šehadeta, ne bude vjeru u Allaha subhanahu. Pojerom, brate. Aleik salam. Jel u halku, jel? Pa u prolazu, moj. Pa nema veze, brate, nije ovdje zabranjeno sjesti. Onaj, neće u svojih dijela ništa imati. Ništa u svojih dijela neće, jer im je Allah subhanahu wa ta'ala ubrzao od njihovih dijela ono što Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ono što im je Allah subhanahu wa ta'ala dao da pojedu i popiju i da uživaju od ovog dunjaluka, to im je sve za njihova dobra dijela. Unzur kefe jeftaruna ala Allahi l-kethib, vidi kako one Allahu izmišljaju, a da se ti s njom neki jaki moralna podrška, nije ti bez tebe sjedni u halku. Hadi se. Alim salam. Unzur kejfe jeftaruna ala Allahi l-kedib. Vidi kako Allah izmišlja i laži. Zbog čega? Zbog svega onoga što su podmetale riječi, a nisu bile riječi od Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer i Allah subhanahu wa ta'ala nije pročistio, niti Allah subhanahu wa ta'ala učinio takvima da za sebe tvrde i da za sebe kažu da su oni Allahovi miljenici, Allahovi sinovi, niti su oni oni koji mogu reći da je Allah subhanahu wa ta'ala njima oprostio grijehe, niti su oni oni. Ama dajte ljudi neki neko ispravi u safu subhanova. Neki gurne imama, ali nek povuče sve one dole ljude. Dakle, nisu imali pravo na to, jer nemaju pravo pripisati sve božanska svojstva, čega? Oprosta, nagrade i kazni. Vakefa bihi ithne mubina, a dovoljno im je to kao očiti grijeh. Jer, pored kufra, kojih su oni imali, trebali im drugi grijeh mimo kufra? Trebali im drugi grijeh mimo kufra? Ne treba, draga braću, postaje kufra, ni više se grijesi, ne pišu. Neki nije mogu se snaći. Dobro. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala kaže, Alam tara ila alladhina utu nasiba min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut. Vidiš one kojima je data ili da tu dio knjigi. Allah subhanahu wa ta'ala govori ovdje o jevrejima. Yu'minune bil džibti vat tagut, vjeruju džibt i tagut, kaže se šeitan i sihr, šeitan i vračar. A šta je tagut? Tagut u terminologiji arapskog jezika znači sve ono što pređe granicu, a u šarijatu znači sve ono što obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Malo sam prije započeo tu priču, to jeste sve što se mimo Allaha subhanahu wa ta'ala uzme kao zakonom, na bilo koji način, ono prelazi u svojstvo i uzme svojstvo taguta. Jekuluna lilladine keferu, ha ulaj ehda mine lilladine amenu sabila. Oni su, kaže, nevjernicima rekli da su oni upućeni ili na pravom putu, bolje su više su na pravom putu nego što su vjernici. Šta se naime desilo? Huyej ibn Ahtab i Ka'b ibn Lešef došli su u Meku.
tražili su od Mekelija podršku u borbi protiv Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Isto kao što saveznici iz arapskog svijeta odlaze na zapad, traži načine kako da se bori protiv, kako oni nazivaju, moderni suvremeni terorizam, odu kod njih po ingerenciji, odnosno odu kod njih po savjete kako da se bori protiv terorizma, tj. Kako da se bori protiv islama i dave, i onda i ovi podučavaju kako će onda ubijaju muslimana da ih muče, kako vi ne možete, mi ćemo doći pa pojma, pa mi ćemo naučiti, pa vidite kako mi kaže njih patim, pa vi tako isto patite, tako i zatvrte, tako i ubijajte. To je bilo doskora. Kažu, hajmo, kaže, mi njih dvojicu pitati, pošto su ono dehli kitabe, oni imaju znanja. Hajmo ih, kaže, upitati o nama i o Muhammedu, sallallahu alejhi ve sellem. Pa su rekli prvacima, dakle, Jevreja, velikani, mali velikani, tako da ih nazovemo, od mušrika, uglednici, vođe. Kažu, mi smo oni koji poje hađije, hrane hađije. Koljemo deve da dočekamo, kaže, nedbahu krma ili kurma, najveću devu zakoljemo iz tada da dočekamo goste. Tako kad vežemo rodbinske veze i tako dalje i tako dalje. A kaže, Muhammed je pokidao rodbinske veze. Napustio je, kaže, naš grad. Zavadio je, kaže, oca i sina. Vodi rat protiv svog naroda. Kaže, šta vi mislite ko je bolji? Ova dvojica Jevreja. Znajući za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Huyay ibn Akhtab gledao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kad je ulazio u Medinu i kad je Ibn Salam rekao, kaže, e huwa huwa, kaj i u rabbi. Kaj je to on? Kaj jest. Kaj je on poslanik? Kaže, jest. Kaj šta misliš? Kaže, adavetun ma baqit. Kaže, ne pretesu ko sam živ. I si taj Huyay ibn Akhtab kaže mušicima, ne, vi ste, kaže, na pravom putu. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže, jesi li vidio one nevjernike koji govore, odnosno jesi vidio njih kako govore nevjernicima da su oni na boljem putu nego što su vjernici. Kakva je nagrada i za jedne i za drugi? Ulaike alladine la'anahumullah. To su oni koje Allah prokleo. Kufr i prokletstvo. Prokletstvo, udaljavanje od Allahove milosti. Allah subhanahu wa ta'ala kaže, وَمَنْ يَلَعْنِ اللَّهُ فَلَنْ تَجْدَ لَهُ نَصِيرًا. A onaj koga Allah prokune, nećeš mu naći pomagača. Džabe je, bez obzira koliko čovjek, ja sam malo prije rekao, ne može se insan vezati za insana zbog njegovih grijeha. I nema niko bezgrešan. I zato kogod se veže za jednu osobu, sigurno će pogriješiti ta osoba, a pogriješi on što ga u svemu slijedi. Onog koga Allah subhanahu wa ta'ala prokuni, koga Allah subhanahu wa ta'ala udali svoje milosti, hoće on biti spasa? Nijemu spasa. Prokletnici na ovome svijetu ne mogu šićarati, ne mogu uživati, ne mogu smiren biti, a na onom svijetu sigurno im uspjeha nema. Am lehum nasibu minel mulki fejden la jutune nase nekira. A šta kaže kad bi oni imali udio u Allahove vladavine? Dakle, kad bi bili sudrugovi sa Allahom subhanahu wa ta'ala, i da imaju onoliko koliko Allah ima. Izen la yutuna nase naqira, kaže, ljudima ne bi dali naqir, naqr, ni ono koliko možda se kljune. Zbog čega? Allah subhanahu wa ta'ala ovdje ističe njihovu škrtost i potom su poznati i zbog toga svako ko je škrt potpada pod ovaj ajet, to jeste treba da se boji da u njemu nema svojstava Jevreja zbog njihove škrtosti. I neprihvatljivo je da od muslimana tražiš ili da ga ne govaraš, da mu govoriš, da ga usmjeravaš, kažeš dadni za to, treba za to, a on kaže nemam, ne mogu i tako. Ne smije, jer Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji smo citirali dva puta malo prije, šta kaže? Kada je imao ovoliko brdo zlata koliko je Uhud ili planina Uhud, ne bilo hajra osim što bi dijelio ovako i ovako. Na tom su bili odgojeni. I Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta kaže sebi? Kaže, nahnu ma'ašaru l'anbija ila nuref. Kaže, mi, vjerovjesnici, ne nasljeđivamo se. Dakle, ne možemo biti nasljeđeni. Kaže, ma te rekna dinara nula dirhemen. Nismo ostavili ni dinar, ni zlatnika, ni srebrnjaka. Ma te rekna hu l'ilm. Ono što smo ostavili, ono je znanje. Ono smo ostavili, je znanje. I to se nasljeđuje od poslanika i vjerovjesnika.
To je jasno bio dokaz protiv šija kad su traži, kad u izmišljenim hadisima tvrde kako je Fatima radijallahu anha tražila od Ebu Bekra el Fedek, to jeste da je dadne udio od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ostavštine, a Fatima je bolje znala nego što one znaju, ali oni izmišljaju, pričaju o Fatimi i o ostalim ashabima. Em jahsudune nase ala ma atahum Allahu min fadli. Ili kaže oni ili oni zavide ljudima zbog onoga što im je Allah dao i svoje blagodati. Koja je najveća blagodat? Islam, uputa. Pazi, Allah subhanahu wa ta'ala te odabrao da budeš na pravom putu, a njih ostaju u zabludi. Allah ih prokleo. Allah ih nazvao onima koji su zalutali. Allah subhanahu wa ta'ala ih izokrenuo im stvaranje. Stvarao od njih majmuna i svinje. Allah subhanahu wa ta'ala ih ponizio, pa se klanjaju zlatu, dijamantu, klanjaju se krstu. Tako. Allah im subhanahu wa ta'ala dao da se pozabave sa onim što nema nikakve vrijednosti. Je dunjaluk da vrijedi kod Allaha koliko je kvarčevo krilo, kaj ne bi se kjafir napio nikoliko je gutle vode. Nema vrijednosti kod Allaha dunjaluk. Ali on se njemu više posvetili nego se trebali posvetiti Allahu subhanahu wa ta'ala. I zbog toga zavide. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže, oni zavisti žude da vas od vaše vjere odvrati. Zavist, šta je zavist? Se nade. Se nade, 3 godine sviješ u majalki, se nade. Se nade, zavist, želja da nestane dobro kod onoga koji ga posjeduje, bez obzira sa željom da li na njega priđe, da ga on uzme ili ne uzme. A gibta je želja za postizanjem istog tog dobra bez želje da nestane dobro kod onoga drugoga. Može li pitanje? Hajde sljedeće srijede i ko će nam doniti odgovor. Smije li se zavjeti nevjerniku sa željom da mu nestane? Raspitajte se. Smije li se zavjeti nevjerniku da mu nestane ono što posjeduje dobro? Dobro. Pa si našta ga troši. Dobro. Fekada atejna ala Ibrahima al-kitaba wal-hikmete wa atejna hum mulke nazima. Mi smo, kaže Ibrahimu, dali knjigu, to jeste objavu, al-hikmete, mudrost, vjerovjesništvo, i u Ibrahimu u lozi su došli poslanici i vjerovjesnici, isto ono što nije skonto kako smo mi, braća sa Jevrejima, Ambičić sa Arapima, u atejnahu mulke nazima, i dali smo im veličanstvenu vladavinu. A kome je data veličanstvena vladavina? Jer mi nevinosti kako ću letirati, subhanallah. Ajde na dževa da će. Sulejmanu i Davudu. Ima dvojici. Allah subhanahu wa ta'ala odabro. Dakle, šta, kakva je veza između ovih ajeta? Allah subhanahu wa ta'ala daje kome on hoće. I za ono što on hoće, a ne ono što ljudi žele. Mogu ljudi željeti. Mogu ljudi poželjeti da imaju i firme, i zgrade, i kuće, i žene, i zlato, i blago, i automobil. Sve mogu željeti. Ali opet Allah daje kome hoće, uskraćuje kome hoće. Fa minhu men amene bihi, wa minhu men sadda'an. Ima oni koji su povjerovali od njega, ima oni koji su odvraćali od njega. Allah subhanahu wa ta'ala je u prvom redu stavio vjernike, jer zaslužuju, a to jeste oni koji su prihvatili islam od Jevreja, bilo ih je malo. U minu men sadan, i oni koji su odvraćali od njega, a bila ih je većina i dan danas. I to im je jedinstveni posao da odvraćaju od Allaha subhanahu wa ta'ala vjere. Služe se svim mogućim sredstvima. Svi mediji koriste se u tom smislu, i printani, i onako u virtualnom svijetu štampani, i snimani, bilo koji. Bilo koji mi. Non stop se priča o tome. Ovo je jedan moderni rat gdje se pokušavaju muslimani ocrniti. Vi u vašem komšiluku imate teroriste. Teroristi su opasnost u vaše društvo. Teroristi vrebaju svakog ćoška. Teroristi će vam djecu da vam pobiju. Teroristi će vam ovo, teroristi će ono. I onda jednog dana napravi se jedan akt i metne se insan sa brodom, kaže, evo teroriste. I onda kad vi se pojavite sa brodom, kaže, evo i kaj, svi su isti, evo stvarno se pojavljaju. Da nađeš tam pod kiriju, teško, zbog čega, nemoj kaj vrate falati, koliko je kirija, ja ste kaj vrat, sam ti kaj, hajde. Zbog čega? Zato što se stvorilo javno mijenje, javno, dakle, ona, izradila se negativna slika onome što oni nazivaju terorizmom, da se terorizam usko povezuje sa
muslimanom, sa bradom, sa nogavicama, sa nikabom, sa maramom, općenito sa džamijom i tako dalje. Prave se posebno dosjeji, prave se fotografije, montiraju se procesi, sva se nešto radi, samo da bi se ljudi šta prikazali kao da su oni teroristi. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, a odgovor je kratak i jasan, وَكَفَا بِجَهَنَّمَ سَعِيرًا. Možete vi to sve raditi. Možete vi odvraćati od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Možete odvraćati od njegove vjeri. Možete omalovažavati vjernike. Ali znajte da je džehennem dovoljan kao ono što će vas obuhvatiti. Sa'ir, ono što dolazi sa svih strana i stišći. Sa'ar. I sa'ar u džehennem, kaže, na sudnjem danu će se džehennem rasplamsati i još više će stegnuti one koji budu u njemu. Inna alladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Oni koji ne vjeruju, mi ćemo im dati da uđu u džehennemsku vatru. Kullama nadjat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Kad god im kaj kože sa gore, mi ćemo im zamijeniti drugim kožama kože. Li yazuqul adab, da bi istinski patnju osjetili. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zbog toga da bi nevjernik osjetio čim veću patnju, Allah subhanahu wa ta'ala će mu postaviti mjesto gdje će sjediti ili boraviti u džehennemu koliko je hoda 70 godina. Koža će mu biti učinjena za 40 nadlaktica, otprilike pola metra nadlaktica, prilike 40 cm pola, zavisi koja, ako je Tarik Šarkaš u pitanju, on ima malo dužu ruku, jel Tarik? Pa računajte, da će mu koža biti debljine oko, koliko? 20 metara. Debljina koži. Pa će mu zub biti učinjen ko planina Uhud. Dakle, bit će ogromni. Zbog čega? Da bi samo osjetili veću patnju. I zašto vas smatra istiže kožu? Vi ste to sigurno čitali, znate to. Zato što su svi centri i čula, dakle, osjećaj bola je u žicu koži. A posebno, gdje? Na leđima. Svi žici su na leđima. I zbog toga će svima onima koji ne budu zekija davali, zalijepće se njihovi meci od zlata i srebra i gorijeće. Biće u tečnom stanju, zalijepće im se na leđa. Da im samo poveća kaznu. Zbog čega? Zato što nisu htjeli davati. Lijedruku l'adab, da bi u istinu kaznu osjetili, inna Allahe kjane azizen hakima, Allah je u istinu silan i mudar. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala to sve može, on je moćan, a isto je mudar, neće kazniti osim pravdu. Walladina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri tahtiha anhar khalidina fiha abada. Oni koji budu vjerovali, dobra djela činili. I ovo je uvijek uslov. Da se vjeruje, se dobra djela čini, mi ćemo u dženetske bašče uvesti ispod kojih će rijeke teći. U njemu će vječno boraviti. Rijeka od meda, rijeka od vina, rijeka od čega? Rijeka ljepote. Biće još vrsta mlijeka. Lehum fiha izvađu mutahere. Evo još. Imaće kad ima čiste žene. Od čega? Od svega onoga od čega žena nije sačuvana na ovome svijetu. I od hajza, i od nifasa, dakle menstrualnog ciklusa i posporođajnog ciklusa. I od velike, i od male nužde. Nije potrebe, bit će, nije potrebe da kupiješ skupe Hugo Boss, Chanel i sl. Nije potrebe, nije se trošiti. Jer će biti već pripremljene za tebe. E sad, Allah subhanahu wa ta'ala tamo govori onima koji će zaslužiti džehennem i kako će se patiti u džehennem, kako će goriti, a odmah nakon toga govori onima koji će uživati. Kao jasan dokaz protiv svakoga ona koji stane pred ove ajete pa da razmišlja o njima, da ih čitava, evo vidi, šta bi ti? Jednom davno, ja sam to vama spominjao, kaže meni ja, delegat, šta kaže Harmin ako to sve ne bude istina, pa ti džabe budiš klanjao. Ništa. Rekao, šta ti još da kažeš? Pokaže da će sve nestati, ništa. Rekao, ako sve nestane, ništa. Šta? Ja i tako nešto moram raditi, jel? A šta ćeš ti, rekao, ako bude istina? Ko će, rekao, proći gore? Kaže, on, ne znam. Rekao, ja znam. Onaj koji bude pokoran Allahu subhanahu wa ta'ala, koji bude vjerovan, koji bude klanjen, koji bude se borio, trudio i ulagao u maksimalan napor, da stekne Allahu zadovoljstvo, da stekne šta? Ulazak u džennet. I on će vjerovatno biti bolje da niko im bude ušli u džennem. A ti ste kamano da proput. Uan udhiluhum zillan zalila, i uvešćemo ih u neprestane sjenke.
nema da nosa šilte u 11 i u 2, nego uvijek ima sjenka, drvo, stotinu godina konjanik da hodi ispod tog drveta sjenke, neće i kaže proći. Lajahtaua, u hadijskoj, lajahtaua, nije još prošao. Stotinu godina hoda, a samo jedno drvo. A sjećate se ne priče kad smo govorili, kad je ona došao pred džennet, pa ušao kod vrata dženneta, pa vidio drvo, pa vidio, kad je te volku, koliko 10 puta zemlja, onaj, وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد الله محمد رزاكم الله خير الجزاء وبارك الله فيكم بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.